Maja Marinković i Bilal Brajlović su sine stigli iz Sarajeva zbog njegovog gostovanja u emisiji Amidi Show, a večera će zajedno biti u emisiji Narod pita, koju će voditi voditelj Darko Tanasijević. Kako su za medije sinoć otkrili, Bilal je pozvao Maju da se preseli u Sarajevo, a ona je na to pristala, pod uslovom da često dolaze u Beograd. Danas su objavili snimak iz kreveta u njenom stanu i pokazali pratiocima na društvenoj mreži Instagram kako uživaju. Maja se ušuškala pored Bilala i nije skidala osmeh s lica dok ju je on grlio. Ne odvajaju se od ozvaničenja veze. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.